se zastava lijepo bi ori. Da, vidi je. Nije to obična tkanina. Skoro. Joj, nema to reka. Cijelo zelena akcija ide. Samo otvorimo, dajmo ovdje. Onda, onda. Nije što da. Šta kušimo? Letimo na to, kako letimo na predsjedno. Ovo je, da li vam pardonar se služa, baš tako nešto slatno. Nikad ne primam. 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 Nikad ne primam.